Iako gosti Slivnice nisu došli u pirot, Radnički u subotu ipak odigrao trening u tehmicu i to protiv Radana iz Lebana. I ova proba bila je uspešna za naš tim. Radnički je pobedio sa 4-0. Gosti su po kvalitetu mnogo slabije ekipa od Belih i opredelili su se na odbranu. To im nije pomoglo. Seriju pogodaka otvorio je Štoper Dojkić, evrogolom sa 30 metara. Na 2-0 povisio je Spasić, da bi dominaciju radničkog u drugom poluvremenu potvrdili Mančić i još jednom Spasić za konačni radnički radan 4-0. Zadovoljan sam u odnosu na ove dve utakmice, ovaj, mnogo bolje, mnogo vrže, mnogo agresivnije, bolji pristup pre svega i onda se to vidi, ovaj, to, je, to je lako uočljivo, nije neka velika filozofija svih ovih 16-17 igrača s golmanom su ovaj, taj, to što su dobili dosta dobro odradili ima tu puno prostora ima, ima tu još tehničkih grešaka ima tu puno detalja ali ono što je bitno u ovom momentu da smo dobro istračili da smo ono što sam i prošli put rekao zdravi izašli za utakmice to je jako važno, pozitivno i ovaj, imamo još tri nedelje rada da polako treba da radimo i na nekim detaljima, više da radimo na igri, više da radimo ako nas ovo vreme ovako posluži na nekim taktičkim momentima, moći će se, tako da ovaj, generalno je stvarno uspela sa naše tačke gledišta. Spasić i Stojković su ponovo bili odlični. Posljednja odbrambena linija na visokom nivou. Trenera Vidovića smo pitali kako su uklapaju Novajlije. Pa svako od njih ima određene kvalitete, sad koliko će taj kvalitet da doprinesi, da donese na njima je pre svega, ali ovaj malo zaostaju, malo zaostaju u nekom planu, malo uđu u povrade, malo uđu u malo im je objektivno teže nego ovim momcima koji su tu već neke, neke određeni period i to je primetno kroz rad, nisu to neke strašne povrade, nisu to neke strašne zaostacije, ali su evidentno. Konkretno je ovo Veličković je sad odigrao polo sata, ali dobro, on je imao i neki virus, ima grip, tako da je sedam dana propustio. Dobar materijal, mlad momak, 19 godina, ovaj... Pobudić već igrač u godinama, vidjeli ste onako vezni igrač, školovan, vidi se da je to da je pismeno ono što kažu. Sigurno da će i oni, ovaj mali Ilić koji je ušao tu polovi imaće, ima tu materijala, ima tu igrača koji će sigurno nama da doprinesu. Narednu trening utakmicu radnički igra u sredu 20. februara u Pirotu o 14 sati protiv Trajala. Za gosti iz Kruševca to je generalna proba pred start prolećnog dela prvenstva Prve lige.